dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: Zaista, zaista kažem vam, vi ćete plakati i jaukati, a svijet će se veseliti. Vi ćete se žalostiti, ali žalost će se vaša okrenuti u radost. Žena kad rađa, žalosna je, jer je došao njezin čas, ali kad rodi djetešce, ne spominje se više muke od radosti što se čovjek rodio na svijet. Tako dakle i vi, sad ste u žalosti, no ja ću vas opet vidjeti i srce će vam se radovati i radosti vaše nitko vam oteti neće. U onaj me dan nećete ništa više pitati. Mir i blagoslov tebi, još draža sestro, i tebi jednako dragi brate. Danas nam Gospodin govori, si dijeli s nama jedno iskustvo, vrlo neobično, vrlo bolno. Naime, nalazimo se u drugoj polovici Ivanovog evanđelja, u tom tim jednim govorima koje Isus govori učenicima za vrijeme posljednje večere, nakon pranja nogu, a naravno prije njegove muke. I na neki način želi ih pripremiti za svoju muku. I ne samo za muku kao tako, jer tu će oni pobjeći, tu im neće biti toliko problematično, nego želi ih pripremiti za ono što će slijediti nakon te muke, a to znači to jedno odvajanje, ili možda još bolje, za taj jedan Uskrs koji će za njih biti bolan. I koristi je jednu od najzornijih slika, porođajne boli. Ali dolazi do jedne zanimljive transformacije ove slike. Naime, mi su stojili onako, uvodi ih, kao i nas čitatelje, u tu jednu situaciju gdje kaže da, evo, kao jedna žena, evo, koja čeka te bolove, te trudove i polako ni rastu i onda jauče i rađa u tim bolima, ali kad se rodi dijete, onda zaboravlja tu muku i sve je dobro. I do te mjere je sve u redu. Ali onda kaže, ja ću vas opet vidjeti i srce će vam se radovati. Tu dolazi do tog jednog određenog skoka u razmišljanju. Naime, ta porođajna bol jedne žene koja rodila dijete upravo načelno nestaje time kada ona vidi to dijete, kada ona uzme to dijete u ruke i onda kaže da, evo, moje dijete, rodila sam, majka sam, i kada to učini jednako tako i otac, njezin muž. No ovdje se događa zanimljiva stvar da onaj koji vidi nismo mi. Nije to zajednica, nego Isus. Ponovit ću malo jednostavnije, možda drugim riječima. Znači, Isus ne govori da, evo, vi ćete biti tužni jer me nećete vidjeti, bit će vam teško jer ću biti daleko, je tako nešto, ali evo, onda ćete me vidjeti i vi ćete se radovati. Ne. Vama će biti teško, bit ćete tužni, bit će to bolno. Ja ću vas vidjeti i vi ćete se radovati. Znači, naša radost nije od toga što ti i ja vidimo, nego naša radost se temelji na tome što Isus vidi. A vraćajući se jedan trenutak na onu sliku poroda, ako radost majke dolazi kad ona vidi dijete, to znači da u ovom trenutku onaj koji se porađa nismo mi s našim bolima, nego Isus. Nego Isus. On je taj koji će nas vidjeti. On je taj koji će nas uzeti u svoje naručje nakon poroda i mi ćemo biti radosni. Na kraju krajeva, nije li i dijete radosno kada je prošao taj porod, kada se onako smiren može uspavati, smiriti na grudima majke, nahraniti, napojiti. Dragi brate i tebi još draža sestro, dopusti Gospodinu da te napoji i okrijepi svojom ljubavlju i danas. Svako ti dobro. I da, ne zaboravi doživjeti Isusa i danas.